Ne, ovo nisu slike ulica, gradova, regije, gdje smo već navikli gledati razne proteste i štrajkove. Ovo su kadrovi ulica Hamburga, Kelna, Minhena, Stuttgarta i brojnih drugih gradova. Njemačka je u novu godinu ušla uz velike proteste nezadovoljnih poljoprivrednika. Njemački poljoprivrednici u ponedjeljak su započeli proteste širom zemlje protiv smanjenja poljoprivrednih subvencija, zadavši jak udarec koaliciji kancelara Olafa Scholza. A zbog čega se vlada odlučila na ovaj potez? Ustavni sud zabranio je saveznoj vladi nova zaduženja i unošenje određenih izdataka u budžet za 2024. godinu, nakon čega je u državnoj blagajni nastala rupa od 17 milijardi eura. Vlada je nakon toga postigla kompromis oko novog budžeta na način da će ukinuti razne subvencije, što za posljedicu ima povećanje cijena benzina i dizela, električne energije i grijanja. E tu dolazimo i do poljoprivrednika. Njima se smanjuju subvencije za dizel gorivo i uvodi se porez na sva poljoprivredna vozila, isti kao za putničke automobile, ovisno o snazi motora i potrošnji goriva. Rezultat toga je ovo. Hiljade traktora je blokiralo saobraćaj u više njemačkih gradova. Iako je vlada prošle sedmice revidirala svoje planirane rezove potrošnje, Udruženje poljoprivrednika je reklo da su oni daleko od dovoljnih za rješavanje njihovih problema. Inače, u Njemačkoj postoji više od 262.000 poljoprivrednih gazdinstava na kojima radi blizu 937.000 radnika. Poljoprivrednici su najavili održavanje protesta do kraja ove sedmice.